конкретно. Hvala kolegi Krivokapić i njegovom gostu. Srpski sportisti i treneri prilično su cenjeni u svetu. Liban je destinacija nekih košarkaša i fudbalera. Predstavnici naše kolonije u toj zemlji uvek sa ponosom ističu odakle dolaze. Već dve sezone Požežanin Dejan Đedović, predvodeći kao trener futsal ekipu Benko Beirut, osvojio je državni šampionat u Libanu. Proslava ne bi bila potpuna da se u trenucima slavlja libanskih igrača i navijača ne zaviori i srpska zastava koju Dejan uvek nosi sa sobom. I Liban i Beirut je veoma atraktivna prvo turistička destinacija. Što se tiče sporta, tu su laganja jako velika i posle košarke koji je sport broj 1, mogu reći slobodno da je mali fudbal, futsal, sport broj 2 i dobija i veliku i medijsku pažnju, a i značajna financijska sredstva se izdvajaju i svake godine taj mali fudbal napreduje. Tako je klub Benko Beirut uložio u dovođenje još jednog pojačanja iz Srbije. Na Dejanov predlog došao je Požežanin Vladan Vesić, kome je sportska hala u Požegi bila odskočna daska za Kragujevac, a potom Beirut. Ja sam krenuo veliki fudbal, pa sam do 15. 16. godine igrao i onda prešao na mali fudbal. Mislim, tu sam se snašao kao igrač i nastavio sam tu karijeru. Pa. Do trenerske pozicije Dejan Đedović stigao je zahvaljujući društvenim mrežama, preko kojih je poslao svoju biografiju na hiljade adresa menadžera klubova malog fudbala. Prvi poziv je odmah prihvatio jer je želeo da se dokaže, pa mu visina plate nije bila najvažnija. Nakon dve titule sa Bank Beirutom i pre toga sam isto osvojio titulu sa klubom All Sportsom, ja sam, mogu slobodno reći, najuspešniji trener u istoriji libanskog futsala i sad je situacija dosta bolja. Pored dva Požežanina u malom futbalu u Libanu, srpskih stručnjaka i sportista ima i u košarci, odbojci, ali i futbalu koji je izgubio popularnost zbog huligana i nameštanja rezultata. Ove godine Dejan i Vladan planiraju da sa klubom ostvare što bolji uspeh i u Ligi šampiona u malom futbalu. Jedan od najtrofejnijih trenera u istoriji.